Na današnjoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona je na prijedlog Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja donesene su dvije odluke o uslovima, kriterijima i postupku raspodjele sredstava za sufinansiranje projekata javne i poslovne turističke infrastrukture na području Tuzlanskog kantona u 2024. godini. Odluke su u skladu sa godišnjim planom i programom rada ministarstva i imaju za cilj podizanje konkurentnosti turističko-ugostiteljskog sektora na području Tuzlanskog kantona i naravno poticanje razvoja održivog turizma. Dakle, radi se o dvije odluke. Jedna odluka je namijenjena poslovnim subjektima, privatnim poslovnim subjektima i poduzetnicima, i pod projektima poslovne turističke infrastrukture se podrazumijevaju, dakle, projekti poslovnih subjekata iz oblasti hotelijerstva i ugostiteljstva. Kroz izgradnju i opremanje dodatnog sadržaja, kao što su bazeni, spa i wellness centri, fitness sale, kongresne sale, sale za sastanke, dječja igrališta, parkovi i sl. Za tu namjenu izdvojeno je 300.000 konvertibilnih maraka. Druga odluka se odnosi na projekte javne turističke infrastrukture. Na te projekte mogu aplicirati neprofitne organizacije, dakle turističke zajednice i druga udruženja neprofitnog karaktera. Pod projektima javne turističke infrastrukture podrazumijevamo parkove, izletišta, vidikovce, odmorišta pored puta, planinarske, biciklističke staze i sl. Za ovu namjenu izdvojeno je iz budžeta Tuzlanskog kantona 200.000 konvertibilnih maraka. Planirano je da minimalan iznos sufinansiranja bude 8.000 konvertibilnih maraka, dok je najveći iznos sufinansiranja 30.000 konvertibilnih maraka. Aplikanti su i u prvom slučaju javne infrastrukture i poslovne infrastrukture dužni obezbijediti vlastito sufinansiranje. Kada je u pitanju poslovna turistička infrastruktura, poslovni subjekti su dužni obezbijediti 50% vlastitih sredstava, dok za udruženja i neprofitne organizacije je to ograničeno na 30%.